U sistemu Bijeljinskog vodovoda registrovano je 34.000 satova. Na području Sembere u posljednje vrijeme primjetno je povećanje broja vodomjera bez potrošnje vode. Ovaj podatak ne čudi s obzirom da su migracije stanovništva tokom posljednjih nekoliko godina veoma izražene. Sam taj vodomjer ostaje, to je registrovani korisnik, ali ono što moramo da kažemo, mi smo to spominjali, jeste evidentno da određeni broj građana ne bude prisutan tu, to su vjerojatno neki povremeni poslovi u inostranstvu ili neke druge okolnosti koje dovode do toga, tako da to nešto, iako se povećava taj broj korisnika, sa druge strane imamo mnogo manju potrošnju, što govori opet o nekoj situaciji koja je u cijeloj Republici Srpskoj Bijeljina, nije izolovano ostrvo, pa svjedoci smo i ti neke situacije, tako da evo i mi u vodovodu, pored toga što se određeni broj naših korisnika priključuje novih na vodovodnu mrežu, opet imamo situaciju da oni gdje već postoje registrovani korisnici odlaze povremeno odavde. Ovom taksom obuhvaćeno je oko 7.000 korisnika. Zbog ove naknade u javnosti se vodila polemika. Da li je riječ o novom nametu za građane? Ovo se samo odnosi na one korisnike koji nisu tu, a žele da kada dođu, znate kako ima dosta ljudi koji žive u inostranstvu, dođu ovdje mjesec dana i žele da sa tih svojih, žele da onda naravno i oni, obzirom da su naši korisnici, da imaju uredno vodosnabdijevanje, da otvore česmu i da ta voda teče. Da bi i oni imali, moraju da učestvuju kao što svi ovi ostali tokom cijele godine učestvuju u održavanju sistema, da bi ta voda bila svih 365 dana i 24 sata u godini na tom istom nivou i oni moraju da učestvuju u tom svom učešću koliko su potrošili vode i to je znači samo u onom dijelu kada oni nisu tu, kada ne troše vodu, oni kroz tu taksu, naknadu, nazovimo je kako hoćete, učestvuju u svom održavanju sistema kao što bilo koji korisnik na području teritorije grada Bijeljina učestvuje. U Bijeljini se godinama izdvajaju sredstva za proširenje vodovodne mreže, a građanima se uz određene olakšice omogućava priključak na gradsku vodovodnu mrežu koja je bakteriološki ispravna za piće. Poseban akcenat stavljen je na građane koji žive u obuhvatu takozvanog sjevernog vodoprstena, gdje i dalje veliki broj građana nije priključen na vodovodni sistem, iako imaju takvu mogućnost. Iz vodovoda apeluju da to učine što prije kako bi počeli da koriste kontrolisanu vodu, jer je poznato da se Bijeljina nalazi u žarištu endemske nefropatije.